إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، أما بعد. Mekanizme nahvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru. Neka mu je neizmjerna hvala njemu uzvišenom što nas je počastio Kur'anom, koji je uputa bogobojaznim i onima koji razume imaju. Neka mu je neizmjerna hvala na svim ostalim drugim blagodatima s kojim je počastio čovječanstvo. Neka je Allahov Đelešanuhu mir i spas na njegova miljenika i posljednika poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumme amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, mi smo prošle džume govorili o događajima koji su obilježili staru hidžretsku godinu 1437. To smo govorili u petak, a u subotu po tim proračunima sa akšam namaza je nastupila nova hidžretska 1438. godina. Međutim, ono što je odmah nastupilo u nedjelju i ono što želim da spomenem i da ne, kako će to možda neki razumjeti, produbljivanje mržnje, raspirivanje mržnje ili posticanje na mržnju, već da podstaknem sebe i sve nas da mrzimo naša loša djela koja su uzročnici naših neuspjeha na zemlji. I to je naša zadaća. Da mrzimo grije i da ga jako puno mrzimo i da mrzimo povratak na taj grije, isto kao što mrzimo da budemo bačeni u vatru. Mi znamo da u nedjelju su bili izbori u Bosni i Hercegovini. U nedjelju, ako uslovno možemo reći, izgubili smo vlast u Srebrnici. Za neke je to bitno, za neke nije. Mnogi je da pitamo šta se dogodilo u nedjelju i da ih pitamo o Srebrnici, zasigurno nemaju informacija, niti ih to interesuje. Međutim, Srebrenica treba biti za nas mjesto povratka onog momenta kada se zaboravimo i mjesto našeg opstanka koje će nas uvijek podsjećati da ćemo opstati i uspjeti samo onoliko koliko budemo pokorni Allahu tebareke ve teala. Ukoliko se budemo udaljili od Allahove vjere, onda će se dogoditi da imamo neuspjeh za neuspjehom, poniženje za poniženjem, isto kao što su nam se nizali neuspjesi tokom naše historije i oni koji se trenutno sada među nama nižu. Mi znamo da 95. godine u Srebrenici je ubijeno skoro 9000 Bošnjaka. Na hiljade i hiljade Bošnjaka su protjerani. Toliko je žena silovan, kako oni stari, tako oni mladi. Toliko je djece ubijeno. I mi smo zaboravili da tu Srebrnicu očuvamo,
A kako nam neki političari rekoše nakon njihove dobre kampanje, a čija imena neću spominjati jer ih ne zaslužuju, odnosno ne zaslužuju da se spominju sa ovog mjesta, gdje kažu: 95. godine smo Srebrnicu oslobodili, a 2016. smo je vratili u svoj posjed. Vidite kako Srbi razmišljaju, braćo moja. A mi nismo uspjeli da u ovom periodu čuvamo i očuvamo ne samo vlast na tom parčetu zemlje, koji nam je jako bitan, koji nam je jako bitan i za nas i za našu djecu, bez obzira što ovdje živimo u dijaspori, jako bitan. Nismo uspjeli da očuvamo vlast. I ja neću analizirati sa političkog aspekta zašto to nismo uspjeli. Ali se želim vratiti ne samo za Srebrnicu, nego na svim drugim mjestima zašto se dešavaju naši neuspjesi i šta to moramo ispravljati kod sebe da ne bismo doživjeli nakon ogromne prolivene krvi, nakon ogromnih žrtava, da se neko sa nama ismijava, da se neko sa nama šega. Gdje su problemi? Onog momenta kada je vladao Allahov zakon na zemlji, među muslimanima, nizali su uspjeh za uspjehom. Nije bilo poniženja, nije bilo spuštanja njihovih čela pred nevjerničkom vojskom, pred nemuslimanima, nego su živjeli dostojanstveno. Kada su se udaljili od Allahove vjere, kada su se udaljili od Allahovog šerijata i kada su počeli preuzimati na šta poslanik alejhi selam upozorava, da ćemo slijediti kršćane i jevreje i da ćemo uzimati njihove običaje i da ćemo mrzeti naše, a dičiti se njihovim običajima i njihovim ljepotama, uslovno rečeno, ne izaćemo neuspjeh za neuspjehom. Onog momenta kada ovladaju kulture druge i drugačije od one koje se zove kuransko-sunnetska kultura, imat ćemo neuspjeh u svakom pogledu. U međusobnim komunikacijama, u vlastima, u nauci, u liderstvu itd. itd. Sve dotle dok se ne budemo vratili Allahovoj vjeri, dok ne budemo istinski Allaha obožavali, nema nam uspjeha, braćo moje, vjerujte. Nema nam uspjeha, vallahi. Živjet ćemo u poniženju, a nevjernici će se sa nama šegati. Nevjernici će nam otvarati stare rane i na njih će dolijevati sol, gdje će izazivati veliku bolest i veliku bol. Međutim, hvala Allahu tebareke ve taala koji nas je podučio da nas mržnja prema nekim ljudima ne navede na nepravdu. A mi se držimo toga. Ali ono što je za nas bitno jeste da u svojim porodicama, u svojim životima prakticiramo Allahovu vjeru i oživimo Allahov šerijat. I na takav način budemo pozivali druge i drugačije da rade ono što radimo mi. Bez čvrstog imana, bez čvrstog vjerovanja u Allaha i Allahu subhanahu koji nas je stvorio, nema uspjeha. Navešću dva primjera koja nam trebaju biti svijetli primjeri u očuvanju samih nas, naših porodica, naših teritorija, vlasti na tim teritorijama. Općenito čuvanje naše vjere, što nam je prioritet svih prioriteta. I oni dok su to čuvali, imali su i teritoriju i vlast. Kada to nisu znali čuvati, onda su izgubili i teritoriju i vlast. Onda su zaposjeli njihova tijela, uslovno rečeno, njihove imetke, njihovu teritoriju, neki koji su drugi i drugačiji. Prvo, svijetli primjer iz historije naših djedova, velikih djedova, koji su nam ostavili mnogo toga. A jedan od tih primjera jeste primjer Omera ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, koji će ostati kao svijetli primjer do sudnjega dana. Kako i na koji način je bodrio svoju vojsku onog momenta kada su trebali izaći pred bizantijsku vojsku.
E vidite šta su odlike pravih vladara i kako bodre svoju vojsku, svoj narod, bez obzira na drugoj strani, koliko su jači i mnogobrojniji. Gdje on kaže? Zaista, izlazite na bojno polje pred vojskom koja je mnogo brojnija i vojno spremnija od vas. Ukazuje im da oni to ne posjeduju. Niti brojčanost, niti vojne sposobnosti koje oni imaju. Što ne mora da znači da je uslov za pobjedu. Ovo nam je jako bitno da razumijemo. Neka ima šaka ljudi, kao što je bila oko Omera, oko Ebu Bekra, oko Osmana, Alije i drugi. Koliko god da ih je tamo na drugoj strani, koliko god da su vrijedni, to za njih nije predstavljao problem. Nego im Omer kaže, danas, ako budete pokazali da ste bogobojazni i da se bojite Allaha, da se oslonite na njega i da uložite trud na Allahovom putu, pa vi ste Allahova vojska. I nemojte zaboraviti, kaže Omer, da Allah u suri As-Safat kaže وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ, a zaista moje vojske će zacijelo dobiti pobjedu. Onaj koji postane vojnik gospodara nebesa i zemlje, ona vojska koja je Allahova vojska, ne samo na bojnom polju, nego u ove sve tri stvari koje je spomenuo Omer radijallahu anhu, njima pripada pobjeda. Bez obzira na brojčanost i vojnu opremu onih koji su na drugoj strani. Ukoliko nema bogobojaznosti, ukoliko nema istinskog oslanjanja na Allaha tebareke ve taala, i ukoliko nema truda i nema trudbenika na Allahovom putu, nema pobjede. Ne možemo se upisati u vojske gospodara nebesa i zemlje. E zato je ležao uspjeh Omer radijallahu anhu, koji je pobjedio bizantijsku vojsku koja je bila mnogo spremnija, mnogo brojčanija od vojske Omer ibn Khattaba. Ali to za njih nije predstavljao problem. Drugi primjer. Primjer Salahudina el-Ejubije, koji je kao ogromna slika koja stoji kod vjernika da je on taj koji je oslobodio Kuc. Ili jedan od onih koji su oslobodili Kuc u historiji Islama. Međutim, kada je pripremao svoju vojsku za oslobođenje, prošetao je svojom vojskom i gledao ponašanje njegovih vojnika u šatorima. Pa je spomenuo dvije skupine koje također moraju biti pouka i poruka za nas. Gdje kaže, ove skupine koje obavljaju noćni namaz, zaista iz ovih šatora će se iznjedriti pobjeda. Ali u onim šatorima pored kojih je prolazio, gdje je vojska spavala, kaže, tako mi Allaha, bojim se ovih šatora da oni ne budu uzročnici naše gubitka s jutra i oslobađanje Kuca. Koliko mi spavamo, braćo moja, na svim poljima, Salahudine Jubi se brine za vojsku koja mu ne klanja noćni namaz. Ne da ne klanjaju 5 vakata namaza, nego noćne namaze. Jer su noćni namazi potvrda ljudima da su bliski Allahu tebareke ve teala. Ali oni koji su spavači, oni koji spavaju, ne samo kada je u pitanju namaz, već uopšte trud na Allahovom tebareke ve teala putu, on izražava zabrinutost, da će izgubiti Kuc, da ga neće osvojiti. Mi, braćo moja, spremamo izbore heftu ili dvije prije nego će nastupiti izbori, po staroj šemi među našim Bošnjacima, gdje se ti Bošnjaci veseli, siromašni, kupuju za nešto što nema vrijednosti, 1-2 krompira, 3 kilograma krompira, malo bataka, i tako se završavaju stvari kod nas. Mi nismo naučili da odgajamo vojske, nismo naučili da odgajamo ljude koji će imati ponos, koji će imati dostojanstvo, koje niko ne može da gazi. Evo, pokazali smo da nemamo dostojanstva. Da smo imali dostojanstva, ne bi se desilo u Srebrnici ono što se desilo. Ni 95. niti 2016. godine.
Koliko je naše braće kada imamo utakmicu negdje u Argentini, ne znam, na nekom drugom mjestu, kupuju se karte po godinu dana unaprijed da bi se otišla i podržala svoja reprezentacija. Koliko je ljudi kupilo kartu da ode za Srebrnicu? Oni koji su živjeli u Srebrnicu imaju dokumenta, lične karte Srebrnice da odu i da kupe. A kaže, mi smo protjerani, da to više nas ne interesuje, tamo nema više bereketa niti selameta. Zbog čega su takvi govori? Upravo iz tog razloga što nema, znači što nema svijesti. Ali šta mi moramo učiniti, braćo moja? I s tim ću završiti. Mi moramo, i u tome nam leži uspjeh, da se vratimo gospodaru, da se vratimo izvornom islamu, da prakticiramo vjeru onako kako Allah naređuje, a ne da je prakticiramo djelimično ili ono što se nama sviđa. I ono što smo naučili i ono što prakticiramo od Allahove vjere po uzoru na Kur'an i sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, moramo ljude pozivati tome. Moramo ljude podsticati na dobro i odvraćati od zla. Jer kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji nam bilježi imam Tirmizi, je poslanik alejhi selam kaže: tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, ili ćete naređivati na dobro i odvraćati od zla, ili ću spustiti kaznu na vas, kaže Allah, gdje ćete me nakon toga moliti, a ja vam se neću odazvati. Nemoj da uđem u ovo polje. Mi kao muslimani, kao ummet, kao sljedbenici ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nemojmo zapostaviti odvraćanje od zla. Nemojmo ostaviti posticanje na dobro, gdje god da smo. Nemoj da zaboravimo naša mjesta, da govorimo i da ljude osvješujemo o stvarima o kojima se mora govoriti. Ili će Allah spustiti njegovu srdžbu, spustiti njegovu kaznu. E onda kada se nađemo u Allahovoj kazni, podići ćemo ruke, što je u osnovi ubiti čovjeka, da podigne ruke, da traži od gospodara, ali se gospodar neće odazvati. Molim gospodara nebesa i zemlje da nam par ovih stvari, inša Allah, budu od koristi. Da budemo od ljudi koji će se upisati u Allahove tebareke ve taala vojske. U vojsku koja će biti pokorna Allahu. Vojska koja će se vratiti osnovnim životnim principima Kur'anu i sunnetu Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem. Gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da budemo dosljedni sljedbenici tvog govora i govora poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Gospodaru naš, nemoj poniziti nas i naše porodice. Gospodaru naš, nemoj poniziti ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru naš, onda gdje smo napravili propuste, daj nam snage i moći da priznamo svoju grešku. I daj nam snage i moći da izađemo iz blata u koje ulazimo i u kojem je samo neuspjeh. Gospodaru naš, učini da koračamo stazama koje vode vječitoj sreći, stazama koje vode tvom zadovoljstvu. Gospodaru naš, učini da naš životni put bude džennetul firdaus. Učini da nikako drugačije sa ovog dunjaluka ne odemo osim kao šehidi. Gospodaru naš, učini da budemo proživljeni u društvu Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhim ecmaîn, u društvu šehida, dobrih i odabranih tvojih robova. I naša posljednja dova jeste: neka hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما زيست الله إملك دونس صلوات نبوسانيك محمد عليه الصلاة والسلام ovi koji vjerujete donosite i šalite selame i pozdrave Muhammedu alejhi salatu vesselam. Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.